počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa glavnim tužiocem mehanizma za međunarodne krivične tribunale Seržom Bramercom, koji boravi u Beogradu u okviru priprema za podnošenje predstojećeg izveštaja Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Na sastanku je razmatrana saradnja između mehanizma i Srbije, primena nacionalne strategije za kažnjavanje ratnih zločina, pravosudna saradnja zemalja regiona u relevantnim predmetima, kao i pitanja pronalaženja nestalih osoba. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas telefonom s premijerom Norveške Jonasom Garom Storeom, sa kojim je razmenio mišljenja o bilateralnim odnosima, razvoju ekonomske saradnje, reformskim procesima i evropskim integracijama Srbije. Vučić je ocenio odnose Srbije i Norveške kao veoma dobre i sadržajne na svim poljima i naglasio da postoji prostor za unapređenje političkog dijaloga na najvišem i visokom nivou, uključujući i ekonomsku saradnju između dve zemlje. Strateški cilj i prioritet Srbije je članstvo u Evropskoj uniji, poručila je danas premijerka Srbije Ana Brnabić u Firenci na skupu posvećenom stanju u Evropskoj uniji, dodajući da je to slučaj i sa celim regionom Zapadnog Balkana. Što pre, to bolje, rekla je Brnabić na panelu Kriza i promene, Evropska perspektiva Zapadnog Balkana, na kojem su učestvovali i specijalni predstavnik EU za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak i ministar spoljnih poslova Austrije Aleksandar Schallenberg. Svetska zdravstvena organizacija odlučila je da će Institut Torlak biti nosilac inovativne RNK tehnologije u Srbiji za proizvodnju vakcina, objavio je danas šef kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji Fabio Scano na konferenciji za medije u Institutu Torlak. On je podsjetio da je nakon zanimanja vlade Srbije za usvajanje nove RNK tehnologije u februaru objavljeno da je Srbija među nekoliko zemalja za koje se pokazuje da imaju kapacitete da tu tehnologiju prime. Vest iz sveta. 72. dan rata u Ukrajini. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres kaže da je u toku treća operacija evakuacije civila iz Čeličane Azovstalj u Mariupolju. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell tvrdi da su zemlje članice Unije blizu usaglašavanja šestog paketa sankcija Rusiji, uključujući i embargo na naftu. Borbe za Donbas ne prestaju. Prelazimo na lokalne teme. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova saopštio je da je završen konkurs o dodeli besplatnih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. juna do 31. decembra 2021. godine. Pozivaju se svi prijavljeni da po sledećem rasporedu preuzmu autosedišta. U ponedeljak 9. maja u Staroj Pazovi u 11 časova u sali Bele zgrade delit će se sedišta za decu iz Stare Pazove i Golubinaca. U utorak 10. maja biće organizovana podela sedišta u Novoj Pazovi u 11 časova u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava za decu iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. Prema planu, u sredu 11. maja u Novim Banovcima, također sa početkom u 11 časova ispred Doma kulture, delit će se sedišta za decu iz Novih Banovaca, Starih Banovaca, Belegiša i Surduka. Kilogram pšenice ove nedelje trgovan je i za 40 dinara, na što je uticalo povećanje izvoznih kvota, navodi se u nedeljnom izveštaju produktne berze. Cena kilograma pšenice bez PDV-a bila je između 39,5 i 40 dinara, dok je ponderisana cena 39,73 dinara, što je međunedeljni rast od 3,83%. Cena soje ima blagi pad od 0,11%, a ponderisana cena ove nedelje iznosila je 83,9 dinara. Veštačko đubrivo urea poreklom iz Rusije prometovana je po ceni od 93,83 dinara za kilogram bez PDV-a.
Diplomatski protokol u privredi naziv je publikacije Marice Vučić-Kižgeci koja je predstavljena sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Autorka je zaposlena kao šef protokola u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu, a publikacija je nastala kao praktični priručnik na osnovu njenog dugogodišnjeg radnog iskustva. Protokol se uči neprestano i predstavlja skup etičkih normi i pravila u raznim događajima. Pored autorke, o knjizi je govorio i urednik Martin Prebuđila. Knjiga je izašla u martu ove godine. Zonska smotra dečijeg folklornog stvaralaštva za opštine Stara Pazova i Inđija biće održana sutra u Staropazovačkoj pozorišnoj sali. Predstavit će se 13 ansambala iz opštine Stara Pazova, 5 folklornih kolektiva iz Inđijske opštine i jedan ansambl iz Kaća. U kategoriji narodne tradicije nastupit će 2 ansambla, u kategoriji mlađeg uzrasta predstavit će se 7 grupa, a u kategoriji starijeg uzrasta zaigraće i zapevaće 9 folklornih grupa. Selektor je ponovo Dajana Kostić, koreograf iz Stare Pazove, a organizator smotre Savez amatera opštine Stara Pazova. Najuspešnije folklorne grupe nastupit će na 60. pokrajinskoj smotri folklora koja će biti održana 29. maja u Bačkoj Topoli. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Svetog Georgija, jednog od 9 velikomučenika i prvih stradalnika za hrišćansku veru. Običaj je da se pletu venčići od lekovitih trava koji se onda bacaju u tekuću vodu. Veruje se da venčić kao svojevrstan simbol ukućanima donosi zdravlje, a polju beričet, štiti od uroka, daruje plodnost, vraća ljubav. Đurđevdan je u srpskom narodu praznik sa najviše običaja koji se razlikuju po sadržini od regiona do regiona. Podsećamo da su u toku veliki putni infrastrukturni radovi u Staropazovačkoj opštini, pa je zbog radova i dalje za saobraćaj zatvoren put od Stare Pazove do Vojke, a vozači se mole da koriste obilaznicu preko Nove Pazove. Takođe, ono što je jako bitno je da se poštuje postojeća saobraćajna signalizacija koja ukazuje na alternativne putne pravce i radove kako bi se izbegle bilo kakve nezgode. Uprava saobraćajne policije će u sklopu pojačanog nadzora nakon uskršnjih i prvomajskih praznika sutra tokom celog dana uz pomoć svih raspoloživih uređaja kontrolisati prisustvo alkohola i droge kod vozača. U sklopu akcije koja će trajati do 10. maja realizovaće se i akcija Alcohol and Drugs Marathon koja će tokom 24 sata kontrolisati saobraćaj neprekidno i bit će angažovani svi raspoloživi uređaji za otkrivanje prisustva alkohola i droge kod vozača. Nažalost, od juče je na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovano čak 5 saobraćajnih nezgoda u kojima su 3 osobe povređene. Zato se apeluje na poštovanje saobraćajnih propisa. U ponedeljak 9. maja zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži planirano je isključenje vode u Novoj Pazovi i to kompletne mreže u centralnoj radnoj zoni na relaciji Nova Pazova Lidl u periodu od 8 do 15 časova. Za sve dodatne informacije možete se obratiti javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija na broj telefona 022 310 330. U 26. kolu Srpske lige Vojvodina odigraće se komšijski derbi između fudbalera Jedinstva i Feniksa 1995, dok će Omladinac gostovati fudbalerima Bečeja. Dunav će u okviru 26. kola Vojvođanske lige Grupa Jug na svom terenu dočekati fudbalere Veternika, Radnički će gostovati fudbalerima Jedinstva u Rumenci, a Potunavac će kod kuće odmeriti snagu sa fudbalerima Indeksa iz Novog Sada. U 26. kolu Sremske lige Jadran gostuje fudbalerima u Ljukovu, dok će Sremac iz Vojke odigrati utakmicu u Vitojevcima protiv fudbalera Partizana. Sve utakmice se igraju sa početkom u 17 časova. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 7 do 15 stepeni, a najviša dnevna od 22 do 25 stepeni.
Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.